Zamislite moderan fudbalski stadion koji nosi duh tradicije stare više od 100 godina. To je Brentford Community Stadion. Brentford Community Stadion je novi dom ovog fascinantnog fudbalskog kluba iz Londona. Sa kapacitetom od 25.000 mesta, osim vrhunskog fudbala, stadion nudi i zanimljive komercijalne i ugostiteljske sadržaje, što ga čini novim centrom komercijalnih i kulturnih dešavanja u prestonici Engleske. Fudbalski klub Brentford osnovan je 1889. godine. Ima dugu i bogatu tradiciju kao i izuzetne verne i posvećene navijače. Klub je u suvlasništvu srpskog ugostitelja i milionera, legendarnog Dantane, koji svojim uticajem doprinosi rastu i uspehu kluba. Ako vam se ovaj sadržaj svideo, ostavite komentar i like za još ovakvog sadržaja. Pozdrav, dragi moji monstrumi!